Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje podcasta Mreža. Uh, Sa nama u društvu je Belmin Izdarević, jedan od najperspektivnijih bosansko-hercegovačkih nogometaša, uh, golman Sarajeva, izvančno uh, najbolji golman premijer Lige Bosni i Hercegovini za prošlu sezonu u izboru kolega, dakle u izboru Kristalnih 11 koji provodi sindikat profesionalnih futbolera u BiH. Uh, Belmin je dobro nam došao. Hvala vam, bolje vas našao, dobar dan vama i vašim gledalcima. Uh, kao što je običaj, ono kad se priča o nečijoj karijeri, ono red da se kre, kreni od početka, ja bi krenuo u stvari od trenutka kada je tebi širana vijačka baza Sarajeva jel, upoznala to je kup prijateljstva, dakle onaj čuveni turnir a, za mladinski kategorije koji je bio i direktno u TV prinosi ona utakmica protiv Partizana u finalu koja je na, a, a, nakon penala i ti si bio junak tada, ako se ne varam pa jeste, taj, taj turnir jedno lijepo iskusa sigurno za, za sve nas i mislim da je, da, je, da je bilo ta na kraju utakmica koja je da je bila prelijepa i za gledati, za učestvovati, za, za je još prenosla se na sport klubu. Uh, mislim da je dobro jedno iskustvo i na kraju je poslužila nas je realno i sreća malo, ali mislim da smo je zaslužili, jer smo se borili kroz cijeli turnir. Ono, bilo je i dana gdje igra se dvije utakmice na, za jedan dan, da. tako da mislim da je bilo jako teško, još je bilo na kraju sezone, tako da mislim da je to na kraju sve i da nam je to podiglo nešto, ajmo reći da smo tu što smo napravili, da je napravilo nama veći malo rating. Tebi, tebi, je to i neko prvo ozbiljnije čelčin, jer, jer ipak tenzija, drama, penali, vjerujem da je to dragocjeno iskustvo za pa, tako mlado građe. Da, pa mislim da je to prv, jest prva utanca da je tako bila na taj način, da se ono penali, da se odlučuje se penalima, da je Tako da, eto, u onome blatu i onome svemu uspjeli smo se izvući, što se kaže i da smo napravili takav rezultat. Mislim da je to veliki uspjeh sigurno i za akademiju, pored takvih ekipa, pored, pored svega toga da, da smo osvojili, da smo prvi osvojači tog kupa prijateljstva. Ja, dosta igrača iz, iz te ekipe Partizana danas ovaj, vrlo pristojno igra i na seniorskom nivou, ako se nevora. Pa jeste, mislim da je to jedna od njihovi najboljih generacija, ta 2000 i to 2001. godište, gdje ne znam, bio je tu onaj Stevanović koji je u Manchester City, onda Pavlović koji je u Monaku. Da, da, da. Mislim, ja, jako, jako puno dobrih igrača, ali eto. Da, ali evo, Sarajevo pobjedilo, da. osvojilo trofej, prepostavljeno da se dobio puno poruka poslije svega toga. Pa jeste, naravno, onaj, iskreno i kad smo došli u hotel, zablokirao me telefon koliko je bilo to gledano i koliko su ljudi pratili, nisam ja bio svjestan uopšte da se toliko rea, da se iskreno prati to i mislio sam da je ono, eto, samo onako prejenoš isto u mladim, tek, tek, sam poslije shvatio koliko je stvari to bilo gledano i koliko je bilo praćeno. Vjerujem da je to pomoglo da to poznaju i ljudi u klubu, ako pričamo o nekom seniorskom sastavu, da te to značajno približilo u stvar prvom timu Sarajeva. Pa jeste, ta, nakon toga, nakon tog kupa pretestva sam ja potpisao svoj prvi profesionalni ugovor sa Sarajevom, I nakon možda tri mjeseca sam prešao da treniram sa prvim timom. I da. tu sam onda te prve pripreme u Antaliji 2019. godine to su bile moje prve pripreme sa prvim timom, bio je trener Hustrev Musemić i Tako. Znaš šta, malo je to neobično zaista, ali ti si nekako silom prilika ubačen u vatru na gol Sarajeva, na sličan način kao Vladan Kovačević, sjećaš se kako je bilo ne. sa njim, dakle, naprasno je raskinuta saradnja sa Bojanom Palovićem, on je dobio priliku, nešto slično je bilo i u tvom slučaju, tako? Pa jeste, mislim da je taj splet okolnosti mogao jedino da se desi da brani mladi golman, pogotovo u klubu kakav je Sarajevo, mislim da i da nakon Vladana je bilo sigurno jako teško zamijeniti jer je bio tu tri godine, osvojile se dvije titule, kup, Evropi se napravio dobar rezultat i tako da se na kraju desilo onda prošle godine kakva je bila situacija u klubu i šta se sve izdešavalo, mislim da... da. Vjerujem da, da, da si ponosan i na vladana s obzirom da je on izabran za najbolje igrača Poljske ligi, a, najbolje golmana Poljske ligi. Pa naravno, mislim, ja i on smo tu od 2016. godine, on je, ja sam branio za kadete, on je bio u juniorima i onda smo poslije bili zajedno u prvom timu, gdje sam bio njemu rezerva i mislim da je vladan jedan veliki prije svega čovjek, pa tek onda golman. Da, I, i, imao si u stvar pravog saigrača na tim treninzima, jel, u, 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 klubu, ono, i pravu osobu na koju se možeš pouzdati pa u nekim jeste. trenucima. I on i Džafa, Elvis, Elvis da, da, Džafić Elvis. koji je bio tu, mi su stvarno nas trojica smo, ono, bili smo zajedno tu tri godine i bili smo jedna dobra klapa, ajmo reći, sajedno s Adijem koji je tu sa nama i stvarno se i dobro radilo, uvijek se kod nas najbolje radilo i najbolje najbolje se treniralo, što se kaže, mi smo baš jedna dobra klapa, ta golmanska, što da. se kaže. Da, evo, vladan je, vladan je u stvari pokazuje koliko se dobro radi ovaj njegov uspjeha sigurno plod tog rada i u akademiji i u klubu. I u stvari došlo si do, do, do toga da prošli sezone, evo nedavno završene, je braniš na čak 30 utakmica, imaš samo 20 godina za klub kao što je Sarajevo, velika je to stvar. Pa sigurno da jeste, mislim, veliko iskustvo, iskreno za mene. To mi je bio, hajmo reći, prvi cilj onog trenutka kad sam potpisao ugovor sa Sarajevom. Moj cilj je bio, naravno, da branim na Koševu, na, na pretpunim stadionom, ne znam, da budem, da to je da se ustalim u prvom timu, da budem prvi golman, jer mi je to branio sam i za kadete, bio sam standardan za juniore, isto tako, tako da mi je sljedeći taj cilj bio, naravno, da budem prvi golman prvog tima Sarajeva i mislim da mi se to ostvarilo i da ja iskreno i puno bolja sezona za mene nego što sam očekivo, iako je bila jako turbulentna za, za, za cijeli klub i za, za da. nas nakon svega eto, što se desilo, ali dobro je mislim. Ali eto, dragoćeno iskustvo, 12 clean sheetova, jel, tako zvanjih, odnosno utakmica bez uh, primljenog gola, m, to je zaista značajno, pogotovo, evo, kažiš, ovaj, da, da se ide ne, nekim logičnim putem, međutim, te videli 20 godina mislim ma, ma ja ne znam da jedan klub Premier League ima golmana od 20 godina i kad u istoriji da ima golmana od 20 godina koji je branio 30 utakmica u sezoni pa jes' mislim sigurno da je Vladan to napravio jer ja mislim da prije Vladana nije niko nikad u cijeloj ligi da nije bio neki golman koji je bio mlad toliko da je branio i onda je tako nastalo i Sarajevo je sigurno vidjelo da ima dobar potencijal u u, golova, u golmanima, u tome, u tome svemu, mislim da akademija tu prije svega radi dobar posao što mm. se tiče toga. Da. A za narednu sezonu prepostavljam da, da ostaješ jedinca, je li tako? Ovaj, pa ovaj, naravno, Vidimo da, da, da klub za sad još nije dovodio ova neka golmanska pojačanja, Verim pa, da je to tvoje mjesto za cementiran. Pa mislim da sigurno ostajem tu još jednu sezonu. Da, tu. pogotovo što ja verim da će klubu biti izuzetno korisno ponavljam se što imaš 20 godina i to se uklapa u zaštićeno godište u 21, da, da će to tebi sigurno lakšati uh, uh, poziciju, međutim, uh, naravno da, da tvoj kvalitet tu igra prijesudnu ulogu i da nije to pravila, ja vjerujem da, da bi ti stajao na gol. A generalno što misliš evo pravilo u 21? Pa mislim iskreno da je, da je to jako dobro pravilo za mlade igrače, pogotovo za ljudi našu ligu koja mislim moje mišljenje je da prije svega treba da bude razvojna liga gdje ćemo na osnovu prodaje mladih igrača moći da podignemo ligu na neki veći nivo što se tiče ne znam infrastrukture koja je mislim da je trenutno najpotrebnija i da to treba da bude prvi preduslov svima da da napravimo dobre terene da to je već krenulo tako da mislim da je to jako dobro pravilo i da da dobro nam da dobro treba da Da bude. Da, da. O, ti, ti mladi igrači u stvari trebaju što prije da ukuci u stvari utakmicu cel sa, sa na seniorskom nivou jer nekako imamo osjećaj da da previše fudbalira Bosna i Hercegovina gubi u tom prilazu među juniora u, u seniore. Ne znam da li se slažiš Pa jest, mislim da je, to je re, iskreno jedan od najtežih prelaza iz iz juniora u seniore. Ali tu moraš imati klub iza sebe i svašta nešto da ti da priliku i prostor da bi mogao da, da pokažeš to jeste ono što znaš. Da, u stvari Mislim, ključno je strpljenje kluba. Da, kod mladih igrača, da. Mislim, kod nas je malo, što mi previše smatramo, treba da damo priliku neko koje... Mi kod nas smatramo mladog igrača sa 23, 24 godine, a realno nije tako. Ma da, u svijetu je to formiran igrač, naravno. Da. Mislim ne, ne spominjem sada Mbappe i Haaland, ali u svakom, pa čak i u klubovima na, na najvišem nivou imamo igrače koji imaju 21-22 godine i potpuno su ravnopravni, dakle sa puno starijim igračima. A smatraš da u premijer ligi će ovo pravilo upravo pomoći da, da ti mlađi igrači se bolje razvijaju kad već klubovi nema istrpljenja, jel? Pa naravno, eto sad i od ove sezone isto da ono, jedno mora odigrati makar polovrijeme što se kaže. Da. Mislim da je to isto još jedan Bolji, da je to još jedan plus za mlade igrače i da, da je to dobro za ligu, za cijelu. Da, pogotovo je vjerovatno dobro i zbog tog nekog navijačkog pritiska koji je specifičan evo na koševu. A, kako ti a, a, se suočavaš sa tim? Ne, ne bude baš svaka utakca, hajmo naprijed Sarajevo i tako dalje, bravo naši, bude tu i kritika. Kako to podnosiš? Pa iskreno ne, ne, smatram to, nego takav sam da kad je utakmica, mene adrenalin drži iskreno i malo sam srčan. Može se to, može i vidjeti. Kad, kad ona, tako da ja uvijek dajem 120%, to iskreno od, ne, ono, ne razmišljam toliko o tome. Utakmica mi je najbitnija, pa kad završi utakmica, tek poslije neke stvari ja mm. skontam šta se dešavale, mm. kako je bilo iskreno. Stvar ne sušaš uopšte, pa, se. Pa da, nego se. Da. Tek kad završi utakmica, ono vrate mi se neke stvari kroz glavu, jer moraš čuti jednostavno, ne, ne mogući da ne čuješ, ali tek poslije skontam šta je bilo i šta, je, šta se dešavalo. Pa, ima li neki teren, neko gostovanje koje bi označio kao najteži za sebi? I igrački što se tiče i publiki? Pa ne, mislim da dole u širokom iskreno, što se tiče i stadiona i publike, znate da je svaki put kad god odemo dole da je, da je neki problem, što, da, da se uvijek nešto desi što ne bi da, trebalo da, da nažalost, se dešava na nažalost, futbalskim da. terenima. Tako da. Da, da, i bez obzira na veliki broj kazni ovaj, koje su izrečene, ovaj, to se ponavlja iz utakmice u utakmicu, nažalost, to je naša realnost, ali eto nadam se da će to u budućnosti ovaj, se popraviti, ali da, ne, da će biti manje ti incidenata. A koje utakmice su ti ovako posebno? koji bi označio kao, kao nešto koji ti osta, ostaju u sjećanju? Pa mislim da je derbi, onaj, moj, moj prvi seniorski derbi kad smo pobijeli 2-0 na Koševu. mislim da je to još utakmica ove, sezone, ove prošle sezone koja je imala najviše gledalaca. Da, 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 I mislim da je to jedna utakmica koja će mi ostati baš urezana u sjećanju i naravno u on, ono, isto tako moja prva utakmica. Da, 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 sjećam. Prošle sezone, da, da. Tako da sto možda dvije utakmice od prošle sezone koje su mi baš Ja u derbiju se baš imao ova odličnih intervencija. Pa do, do s obzirom da je bio prvi derbi, da je bio pun stadion i pritisak je bio tad velik, nisu imali dobre rezultate, morali smo realno pobijediti ono, a znate kakav je derbi da tu nema jednostavno. Ali dobro je bilo. Je, ja, ja li to vrhunac za igrače Sarajeva, gradski derbi? To pa ja mislim da je, za mene iskreno jest, da je to, da je to nešto najljepše što može jedan igrač da doživi ovdje mm. trenutno. Kako se nosiš s tim pritiskom? Pri, pričali smo o pritisku navijača, ali sigurno da, da čovjek sam sebi postavlja neki a, a, pritisak pre tako važne utakmice. Pa normalno, mislim, i taj, ono, i cijeli grad, euforija je realno, i mediji, evo, navijači, sve je tu, sve se svodi na ti 90 minuta, Pa nemam iskreno igru, sam i i a, i no. kadetske i juniorske derbije imam ono dosta derbija znam šta je to u suštini pro ono, znam kakav je to osjećaj i kakva je to napetost tako da ono opet da. utakmica kao utakmica da opet, da ali znaš. eto prošla sezona Sarajevo ipak ocjenjena neuspješnom pogotovo jer se radi o klubu koji ovaj i ono podmoranje izlazak u Europu, evo to se nije desilo. Kako si ti proživio sve te kritike nakon što je spuštena zavisa? Pa iskreno mislim da su kritike bile potpuno opravdane, mislim da je, da je bilo utakmica gdje smo bili jako loši, da ne znam, za Sarajevo sigurno da ne izlaza koje Evropu za, tako, za najveći klub u državi, to sigurno da je to jedan veliki, da, da rekao uh, ne uspije, veliki stvarno. neuspje da. da, veliki ne ali evo interesantno nisi spomenuo što često neki futbaljer kad se ono podbaci nisi spominjao sreću niste imali sreće i to, nego si rekao da je ekipa stvarno uh, imala loših izdanja pa to je mislim iskreno da je sreću, sreću treba zaslužiti mm. u nekim situacijama mi je realno nismo zaslužili, tako da mislim da je bilo na kraju sve onako kako i trebalo Cijela sezona se svela na kraju na tu utakmicu. Evo opet pričamo o tenzijama u punom stadionu, svemu finale kupa protiv Veleža. I ti si odbranio jedan a, a penal, ali to opet nije nije bilo dovoljno. Kakav je osjećaj, evo, daš neki doprinos u tom izođenju penala i tvoja ekipa ipak izgubi na kraju. Pa sigurno da je bila ta utakmica. Sami ste rekli veliki pritisak sve je stalo i za za nas i za i za Velež u tih 90 minuta, onako bio je baš Isto lijep ambijent, pun stadion, pa ne znam, to je ja, mislim ja je teško, meni je stvarno jako teško palo i iskreno očekivao sam da ćemo se plasirati, da ćemo osvojiti taj kup i da, ali eto na kraju... Pogotovo nastaviti. bilo je onih i šansi u, u prvom polovremenu i to, međutim eto, vjerovatno a. je, ajde evo ako izbacimo taj aspekt a, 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 sreće, jer kao što kažiš sreću nekad treba i zaslužiti, Uh, vjerovatno je uticalo i to uh, samopouzdanje ekipi koje je poslije lošije sezone vjerovatno bilo na nižem nivou i opet so, ovdje je riječ o promašajima koji bi obi, ovi isti igrači da su imali mnogo više samopouzdanja, možda pogodili, slažiš se? Pa sigurno da, mislim, rekli smo već onaj, da je turbulentna sezona bila cijela od početka, to nam je bio već treći trener te sezone i mislim da se teško može tako nešto da, da se napravi, onda da te ta sreća pogleda i da smo u prvom programu smo realno imali tri šanse gdje smo mogli zapiti tri gola. Da. Da, da, da. Gdje su bile da, da. sto postotne, tako da opet jednostavno, to je to što nismo prije nešto zaslužili, tako da nije... Kakva atmosfera bila sa čunic posle utakmice? katastrofa što <laughs> se kaže, mislim, mogu nema, isti, ono, niko ne, šta da kažeš, suvišno je da bilo šta da kažeš. Da. Pokupiš da. se i... Muk. Nema, šta je jednostavno. Da. Evo, spomenuo si jednu činjenicu koja je vjerovatno isto odredla sezonu Sarajeva, da, je, da je bilo puno trenerskih promjena. Koliko to utiče na Pa, sigurno da utiče mislim, da navikneš se na jedan taj sistem rada i na to sve, na svaki trener donosi nešto svoje, naravno, i svako ima taj neki svoj sistem rada i svoje, principe, mislim da je i to bio jedan veliki, veliki minus za, za ekipu, da, da smo tako, ali jednostavno, tako je bilo i Sarajevo je takav klub gdje je pritisak mm. veliki, da se, tako da... Da. E, ide nova sezona, očekivanja su najveća moguća, bez obzira što prošlo nije izbore na Evropa. Šta je primarni cir Sarajeva u, u, u narednoj sezoni? Pa mislim da je to prije svega, da je minimalno izlazak u Evropu. Naravno da se Sarajevo, da ćemo se mi uvijek boriti za vrk, kao što je bilo i prošle sezone. Ali... Vidjeli da. se neka promjena, sada je došao je Feđa Dudić, novi je stručni štab. Osjetiš li ti neke promjene u radu, u trenizima, pristupu? Pa da, mislim, da je, da je, da je došlo se poboljšalo i to da je taj rad na trenzima i... Trenzi su stvarno dobri i donijeli su i šef i Feđa i njegov sručni štab su donijeli tu neku novu energiju koja će nam sigurno pomoći sad ove naredne sezone i mislim da, da bi to trebalo biti dobro. Ja, došlo su pojačanje nekoliko zvučnih imena, vjeruješ da će donijeti tu neku prevaku da se napravi ta iskorak u odnosu na prošlu sezonu? Pa mislim da, da hoće sigurno jer tu su veći igrači koji su bili tu u našoj ligi, koji su bili malo, malo iznad, koji su dobar kvalitet i još ovdje koji mi, mi tu koji smo duže, mislim da će to biti dobar svoj. Da znači će to šef uspjeti sve da. kako treba pa, kopova. Kako generalno komentaršiš, evo prošlu sezonu u, u našim futbalu, imali smo jednu dominaciju uz Rinskog, evo prvi put je tu za City izašu u Evropu, tu je Borac, evo je Velež, jel, osvojio kup. Kako, kako si ti vidio ovu sezonu u, našim domaćim prvenstvu? Pa mislim da je Zrinski prije svega iskreno bio prejak za... Liga je već bila u martu riješena. Nije bila toliko zanimljiva kao prije, znači, se pretprošle sezone, kad je bilo Sarajevo borac, titula. Ova prošla sezona je bila, ajmo ja reći, nako monotono. Jednu ruk, jedan klub je dominirao, ovo ostalo je smo se borili, ali mislim da je dobro za, za našu ligu da je, na primjer, i Tuzla City izašla i da, da je zbog tog koeficijenta koji je sigurno bitan i da novi klubovi da, Dalazi. Da. Nema sumnje da će Sarajevo ići na šampionski trofej u ovoj sezoni. Ovaj bez obzira jel što je, što je u prošloj nije ostvaren očekivan rezultat, ali očekuje se taj iskorak. A, koga vidiš kao najveće konkurente a, Bordo klubu u borbi za titlu? Pa mislim da će tu opet biti Zrinjski i Zrinjski Borac sigurno. Da. Da, sto, mislim, da su to, ekipe koje su sada ovaj šta mi, šta, kakav su ja u to grad sigurno da jednim okom uh, svaki fudbaler Sarajeva gleda šta se dešava na Grbavici? pa naravno mislim ja kom mi je žao iskreno što se željezničar nalazi u takvoj situaciji kako se nalazi i mislim da bi bilo dobro i za za sarajevski fudbal da da se željezničar vrati tamo gdje i pripada ali Ne znam iskreno ove sezone šta će biti, nisam znao ni prošle za njih, jer je to, situacija je takva kakva je, da ne, ne znam, ne mogu nikako da, da. da predstavim sebi sliku o tome šta bi se moglo desiti, uvijek je, ono, da, za da, njih. Naravno, o, vi ste prijatelji o, privatno, naravno, mislim, dosta vas iz Željenčara Sarajeva se poznajete još iz juniorskih i kadetskih kategorija, igrali ste čisto jedan protiv drugog, međutim, u stvari, rivalitet je samo na terenu, je li tako? A naravno, mislim, da Ima tu, na, spomenut ću na primjer, s kojim sam u reprezentaciji, ono, igramo normalno kad je derbi, derbi, ali ovako smo, ok, ima tu i Gasal isto, kojim, koji je bio tu sa mnom u akademiji, mi smo dobri drugovi, ali jednostavno, kad je utakmica, utakmica Ja, u stvar ne čujete se, ja vjerujem, nekako pa, ne. Dana, pred derbi niste ne, ušte u kontaktu. Ja. Ne, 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 da. da. Spomenuo si mladu reprezentaciju, imaš i to iskustvo, Prvo te moram pitati, šta misliš, šta je razlog, zašto nije izbio na posljednjem spisku selektora Slobodana Starčevića, eto koji u stvari više i nije selektor? Pa ne znam, iskreno to je selektora odluka, još je to bila zadnja utakmica u ovom zadnjem ovom ciklusu koji su mi mogli igrati 2000-2001. godište, pa mislim i da je htio da proba nove igrače koji su tu mlađi koji će tu biti naredni ciklus, tako da. Ti se svakako nadaš pozvu za naredno ukupljanje te mlade reprezentacije, Što uvijek si u tom godištu da možeš igrati Ne, moga. ne mogu ja. Ne može, Zat... ja. Da, završio je moj ciklus, moje godište, ne može više da igra. A, pa to je onda zaista šteta, onda, zato što nisi bio na ovom zadnjem spisku. Ali evo, neopična je situacija bila kada si, bio, u, u, završio u seniorskoj reprezentaciji. šta se desilo od nekoliko golmana je otpalo, bilo, bio je koronavirus, ako se ne varam. Kako je ispala je. ta situacija? Pa bio, bio sam sa U21, igrali smo tu proti Belgije na Koševu i ono, kad je utakmica bila već pri kraju, dolazi dolazio nam ovaj koordinator, rekao nam je da idemo za, da idem za A reprezentaciju. Mislim, ja sam ono, nije bilo jasno zašto, <laughs> kako, i to, ali eto, na kraju tako ispostavila se nas pozvali i to je bila utakmica ta u Ligi Nacija protiv Italije. Mislim, sigurno još jedno veliko iskustvo, iako nisam bio direktni učesnik, ali bio sam tu. Da, odjednom ti na ilko... treninzima, ne znam, s Pjančem, da. sa Šehićem, sa, sa ostalim ovim seniorskim reprezentacijom, vjerujem da, da si bio i jednim dijelom ponosa na sebi. Pa naravno, mislim da je cilj svakog dječaka da zaigra jednom za, za A reprezentaciju svoje države. Da. Mislim da je to, meni se taj san ispunio u Americi kad smo bili, da sam debitovao, tako da, da je jedan moj san je ispunjen. Kako je to izgledalo u Americi generalno? Bilo je, primijetio sam i naših navijača dosta. Pa je sigurno jedna lijepa, lijepa atmosfera, lijepo iskustvo gdje je bilo, pa znate da u Americi ono, dosta je bilo stvarno, mislim da je negdje bilo oko 15.000, ali da je jedno 10.000 bilo naših navijača. Nema gdje nas nije tako. Snima, li da. <laughs> I, I to je, vjerujem, baš bilo iskustvo koje će sigurno koristiti u budućnosti. Pa naravno, mislim, da na nekom jednom stadionu odigrat utakmicu i sad taj ambijent, mislim da je to baš jako dobro iskustvo. A, šta smatraš svojom, svojim najvećim golmanskim kvalitetom? pa ne znam mislim da je, da je to može igra nogom i ovo da je to praćenje ne znam lopti za zadnje linije. Da to je praktično revoluciju je napravio Manuel Neuer. Kao igrač koji je u stvari golman koji je postao libero i koji učestvuje aktivno u igri. Pa vjerujem da se ugledaš na njega, ali imaš nekog drugog uzora. Pa iskreno najviše volim Davida de Heu, ono njega dugo pratim i on mi je što se tiče odbrana, ali mislim da nije baš dobar toliko u tom segmentu. Što se kaže, a naravno no je donio tu revoluciju u golmanski svijet što se tiče to, ajmo reći sweeper keeper, kako da, da, dobu. Da, da, tako je. E, tu je ta igra nogom i to da bude zadnji igrač, taj, pa mislim da je to jako dobro da 11 igrača, da svi trebaju da učestvuju u igri. Ja, ja iskreno to volim i ta, tako se najbolje ošćam kad sam tu. Riset. Ma, mada to često donosi određene rizike ovaj, sa sobom, a pogotovo ako te pricni ovaj protivnički napadač. Pa jeste, naravno, mislim, ali ko ne rizikuje, ne, ne može ne dobiti ništa. Da. Tako da mislim da je to dobro da treba da se učestvuje a ne ono kao što je prije bilo, da golman samo da nabija loptu i da je, da je to, mislim da je to dobro. Da. Kako, evo, spominjali smo reprezentaciju, kako komentaršiš, evo, posljednje rezultate reprezentacije, vjerujem da ćeš u dogledno vrijeme ti postati dio te seniorske, ako nastaviš s ovim napretkom, kako doživljavaš ove posljednje rezultate i prijevodne rezultate koji nisu bili najbolji jel, da je u prijevodnim kvalifikacijama, ali u Ligi Nacija to se kao malo popravlja. Pa jeste, mislim da su sad ove četiri utakmice, da su bili jako dobri rezultati i da je prije svega bila jako dobra igra. Da su svi igrali dobro i da se borili mislim da na kraju se to zaslužili su da kako se borili i napravili su jako dobar rezultat, mislim da nije lagana grupa. Ne. Da, go... primijetio sam baš u Zemci na, na, utaknici ovaj, da navijači izviždije kada Šeć prima loptu nogom, a evo sad smo pričali koliko je bitan taj segment igri u današnje vrijeme, da Golman stvarno mora biti aktivan i stvara se pritisak. Misliš li ti da Šeć u stvari obavlja dobro ili loše no taj posao? Pa mislim da je dobar, mislim Šeć je sigurno veliki golman koji je dugo, dugo godina brani u inostranstvu i da je on sebe već pokazao i dokazao što se kaže. I, a prije svega mislim da nema ono da golman treba potpuno da uče svoje igli, samo što je to kod nas još uvijek možda malo, Mi nismo toliko, ne, ne prihvatamo toliko dobro nove stvari koje se dešavaju, ali mislim da velike ekipe sve kada nemaju, kada je druga ekipa postavljena u, niskom bloku, normalno ćeš pokušati da je vratiš golmanu, da je ponovo izvučiš, da, pro, da pokušaš napraviti sve prostor, da i napadniš. U, stvari u, u tvar, šejić, praktično samo primjenio ono što je u modinom futbalu postalo najnormalnija pojava. A, jeste. I to se danas traži od svih golmana, ako pratimo i utakmice Lige i Prvaka, to, to učešće u igri u stvari ne, nešto što, što se mora jel, primjenjivati. Ovaj. Eto, baš sam gledao i neke druge mlađe golmane, da je sve više toga da su oni učestvuju u, u, igri ekipe. Da li, da li ti, kada si, recimo, prvi korak kada si pravi u akademiji, da li je to bila jedna od lekcija koju si morao proći, ili si to jednostavno Na svoju ruku ovaj uvježbalo? Ne, pa uvijek se veliki akcionac iskreno u Akademiji stavljao na tu igru nogom uh, od golmana i imali smo igrane akcije, šablone, sve se znalo da od golmana kako kreće i veliki stvarno se puno radi na to igri nogom. U Akademiji je tako bar bilo, a tako je sada i u prvom timu da dakle. mislim da je to najbitnije trenutno i da to svi traže i gledaju da. kako golman igra nogom. Da. recimo mi, u ovoj našoj premier ligi, ko, kojeg bi ti kolegu istakao? Pa ima tu iskreno Bender, koji je mogu još jako dobro branio, ima tu isto Semir Bukvić, Slobode, mislim da su njih dvojica jako dobro branile ve prošle sezone i da su jako dobri golmani. A recimo od mlađih golmana, da li vidiš nekoga Ako bi u bliskoj budućnosti mogao napraviti tovo što si ti napravio sada u svojoj karijeri? Pa ne znam, iskreno da ti imam možda Muhamed Šahinović, koji mm -hmm. je tu sa mnom. Da. Mislim da je isto jako veliki potencijal i da, da bi bilo jako dobro možda ako ja napravim neki transfer nekad da, da on tu možda ponovo stane pa da nastavimo tu tradiciju što se kaže mladi golmana u Sarajevu. Vjerujem da, da će za tvoj napredak i u krajnjoj liniji za, za tvoj uh, imidž, za, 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 kako da ti kažem, za, za tvoje mjesto u futbalskom svijetu puno znači ti ova nagrada Kristalni 11, uh, da pojasnimo, dakle, to su glasovi tvojih kolega, ostalih futbalera, uh, kakav je osjećaj kada te uh, uh, i drugi igrači iz drugih klubova izaberu za najbolje golma na ligi. Pa mislim da je to sigurno veliki potjecaj za moj dalji rad i, i napredak u karijeri, to je velika čast, iskreno. Da, to znači da, da cijene ono što radiš. To je čim igrači, drugi te prepoznaju i tako da mislim da je to jako. Da, da. Reci mi, neki klub u kojem bi ti volio nastaviti karijeru ima, ima neko mjesto pod suncem gdje ti sebe vidiš? Pa iskreno ne, ne razmišljam toliko o tome, ono, o tom nekom odlasku, o tom transferu, mislim da to sve dođe s onako kako treba da bude se i desi na kraju. Da, u stvari, tamo gdje, gdje, gdje bude i najbolje za tebi, gdje ćeš imati priliku da. da braniš u krajnjoj liniji. Da. U stvari, za Golmana je najgori, ja mislim, kada za svakog igrača, kada sjediš na klupi. Pa sigurno, da, pogotovo za Golmana, jer je Golman jedan, ti ne možeš ući 15 minuta, da. pošto može igrač. Pa liđe. da, to je, to je baš specifično i zato, zato te ovo pitam. Kada bi imao priliku, imali smo ti situacija u prošlosti s nekim našim golman, da recimo budeš rezira u velikom klubu ili da braniš u nekom manjem klubu, šta bi izabrao? Pa prije bi osjećao da brani u nekom manjem klubu. Da. Jer bi onda, ako bi tu ubranio, dobro, možda bi mogao otići taj veliki klub. O, osim možda ako je dramatična razka razlika u, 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 u koju bi dobio u jednom ili drugom klubu. Pa to sad sve zavisi, ali ono, ne znam, mislim da je, svima je nama cilj naravno da bude u nekim velikim klubovima, ali mislim da se treba ići korak po korak. Ja sam bar tako razmišljao i mislim da tako treba da bude, da, da bi mogao nešto napraviti u karijeri. Da. A koliko je majstinovno tez da se u stvari pravi golan pravi na utakmicama gdje u stvari ima najviše posla? gdje, gdje recimo dođeš u veliki klub, odbrana odrandi i svoj dio posla, protivnik ne napada i ti u većinu vremena možda provediš sa, sa jednom dvije intervencije. bolje je u stvari da si izložen protivničkim šutevima nego u stvari da, da ne imaš posla. Pa jeste, naravno, mislim, bolje uvijek kad imaš više posla, ali isto tako mislim da je ja, jako teško braniti tako u tim velikim klubom, velikim ekipama gdje ti dobiješ jednu ili dvije šanse da trebaš biti baš koncentrisan u ti moraš biti skoncentrisan 90 minuta da ne napraviš ni jednu jer imaš samo jednu ili dvije prilike. I ako tu kiksaš da je da to može biti veliki problem. Da, pogotovo što je veći i pritisak u velikim klubovima. gdje da. se ne očekuje da da ti napraviš neku grešku. Ne znam ako se ne. sjećaš uh, slučaja Lorisa Kariusa. Uh, ono čuveno finala Lige prvaka, čovjek koji je to obilježilo i uništilo na kraju krajeva karijeru, cijelu sezonu je fenomenalno branio i onda se desi to finale Lige prvaka. to je, kako da kažem, prokletstvo golmana, ne znam, hoćeš se složiti sa mnom. Pa da, mislim da baš kao što ste rekli, fenomenalno je branio te cijele sezone i hajmo reći, jedan, jednim dijelom je možda najviše zastrošan što je Liverpool došao od te sezone i došao u, u finale. I, ali jednostavno, tako je to u golmanskom poslu, takav je posao. Jedna greška se gleda kao a vamo od deset odbrana ne znači ništa. Da, u stvari ključno je samo pouzdanje koje imaš da se možeš poslije psihički vratiti poslije takvih utakmica. Pa sigurno, da, samo pouzdanje tu igra veliku ulogu u tome svemu. Da. Velmine, hvala te najljepša. Bio je zaista zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Nadam se da ćemo imati prilike još jednom razgovarati. Hvala vama i ja se isto tako nadam.